I veliki pozdrav, dragi moji, kako ste mi ovog dana? Nadam se, ekipa, da ste dobro i da ste raspoloženi. Evo nas ovdje, nalazimo se na 93. Parking ovdje blizu mjesta Hof. Eto, pravo da vam kažem, tu smo stali, tu počnemo praviti vikend pauzu. Ali u današnjem videu želim malo da se posvijetimo testovima i učenje testova. Malo ćemo baciti, nećemo malo, samo eto općenito, onako ćemo onaj... Izvukao sam neka pitanja, pa eto malo ćemo da pokušamo to da obradimo, pa ćemo vidjeti da li ćemo išta mi uspjeti da to uradimo i hoće li to išta valjati. E pa eto, da vas ja ne dušim pričom, dobro došli, bacite like, preplatite se na kanal ako to već niste. I ekipa, ostavite vaš komentar i učimo zajedno testove, naravno. A vama, ako se to sviđa, ostanite u nastavku videa. Tražiš kvalitetan bicikl, električni romobil ili ti treba nešto od sportske opreme? Garmin satovi ili Salomon patike? Posjeti M-Bike Shop, najveći outdoor shop u BiH. Prvo pitanje glasi, kao što vidite iza mene, vozač vozila kome je da znak za preticanje sa njegove lijeve strane dužan je, pa imate ove 2-3 kruga i imate više tačnih odgovora, ne povećavati brzinu kretanja vozila dok ga drugo vozilo pretiče, odgovoriti zvučnim znakom upozorenja, pomjeriti vozilo ka desno ivici kolovoza. E, naravno, više tačnih odgovora je, ja ću vam odmah reći koja su, pod broj 1 i pod broj 2. Pod broj 1 znači ne povećavati brzinu kretanja vozila dok ga drugo vozilo pretiči. A kod nas u saobraćaju, svi znate, ako vi počnete presat, on stisne gaz, ne da vam, gura se, znači zabranjeno vam je to raditi. I pomjeriti vozilo ka desno ivici kolovoza, znači pomjerite vaše vozilo u desno da vas lakše može čovjek zaobići, da ne ide puno u suprotnu traku, iz tog razloga. Drugo pitanje, isto vidite iza mene, a ja ću ga pročitati svejedno. Kako su dužni učesnici u saobraćaju da postupe kada naiđu na saobraćajni znak postavljen na putu? Imamo dva ponuđena odgovora. Prvi odgovor u skladu sa značenjem saobraćajnog znaka i drugi odgovor prema ličnoj procjeni, zavisno od kretanja saobraćajne situacije na putu. U ovom slučaju tačan odgovor je pod 1 u skladu sa značenjem saobraćajnog znaka. Na ovom pitanju sljedeće imamo opet više tačnih odgovora, pa hajde da se bacim odmah. Kada je vozaču zabranjeno da započne radnju preticanja? Pa imamo 3 ponuđena odgovora. Ako se ispred njega kreće kolona vozila, ako je vozač koji se kreće vozilom iza njega započeo radnju preticanja i kada je kolovoz mokar. Znači u ovom slučaju tačni odgovori su pod 1 i pod 2. Znači, ako se ispred njega kreće kolona vozila i ako je vozač koji se kreće vozilom iza njega započeo radnju preticanja. Znači, ekipa, ako neko iza vas započne radnju preticanja, vi se strpite dok čovjek prođe, a nemojte se gurati, ko što znamo svi šta se dešava u saobraćaju, tako pamet u glavu i samo miške. E, sad jedna slikica, jedna demonstracija, pa odmah se bacamo da ne dužimo klipi. E sad jedna demonstracija, pa da ne bi puno polemisali, idemo mi odmah da se bacimo na to. Pa kaže, kako ćete postupiti na raskrsnici na kojoj je saobraćaj regulisan svjetlosnim saobraćajnim signalizacijom kao na slici? Pa imamo 3 ponuđena odgovora. Obavezno zaustaviti vozilo jer se uključujemo sa sporednog puta. Obavezno zaustaviti vozilo zbog znaka stop. Nastaviti kretanje vozila, pardon.
E, u ovom slučaju ćemo postupiti pod 3 rednim brojem, znači naš odgovor je pod 3, nastaviti kretanje vozilom jer nam gori zeleno svjetlo. Još jedan znak, pa da se odmah bacimo na nje, kaže koja vozila se obilježavaju znakom kao na slici. Vozila koja prevozi opasne materije, spora vozila. Odgovor na ovo pitanje je spora vozila. Znači isto tako ovo nemate u B kategoriji, možda su sad stavili, ne znam tačno ekipa, ali ja nisam učio bar dok sam ja polagao. Znači obavezno to treba uvesti da se i neki znakovi, oznake, da se mora učiti, jer da znate sutra kad naiđete na vozilo koje ima ovaj znak nazad, znajte da je to oznaka za spora vozila. Pošto ovo nauče ljudi koji polažu za B kategoriju, a inače bi trebalo da uče ovo, pa evo, izabrao sam ovaj jedan saobraćajni znak, kaže koja vozila se obilježavaju oznakom kao na slici. Duga vozila, vozila čija širina prelazi 2,5 metra. Znači, odgovor je pod 1, duga vozila, to ćete inače naći na šleperima i na ovim vangabaritnim ovim prikolcama i šta ja znam. Znači, uglavnom, to je znak za obilježavanje dugih vozila. I stavit ćemo još ovaj znak. Znači, koje značenje ima ovaj saobraćajni znak? Zabrana saobraćaja za vozila koja prevoze opasne materije iznad određene količine. Zabrana saobraćaja za vozila koje prevoze eksploziv ili neke lako zapaljive materije. Odgovor će biti pod 2, to jeste zabrana saobraćaja za vozila koja prevoze eksploziv ili neke lake zapaljive materije. I ekipa moja, nadam se da će vam se video koliko toliko svidjeti, nije nešto aman zaman, ali evo gledat ću da onaj bude malo eto edukativnog sadržaja opet na kanalu, gledam malo nešto da ubacim. I to je to što se tiče sad ovog videa, ja sam ovdje, sutra vazdan i u ponedjeljak gasamo, imamo još 1300 i nešto kilometara do cilja. Idemo prema gradu da vidim samo kako se ono zove, Strangnas. Malo su mi komplikovani ovi strani gradovi. Strangas. Eto, tu idemo gore u Švedsku na istovar, pa ćemo vidjeti gdje ćemo od Ozgo i šta ćemo. Uglavnom, gore smo nekad u utorak poslije podne, pa ćemo vidjeti da li ćemo uopće stići da sutra, onaj prekosutra, u utorak, zakosutra da istovarimo. Danas je subota. Idem da vam montiram video i da vam puštam da imate šta gledati. Eto, hvala vam još jednom i ugodan ostatak ovog pretoplog dana u Njemačkoj. I... Ćao!